Kolona se na putu do Potočara kratko zaustavila u Ilijašu i Bogošći, a potom je stigla i u Sarajevo, gdje su ispred zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine, porodice žrtava, građani, predstavnici vlasti, pojedini ambasadori i mnogi drugi odali počast ubijenim žrtvama. Nedžefa Mehmedović ispratila je danas posmrtne ostatke svog muža, koji nisu kompletni. Nema par koščica, ali ne mogu više da čekam, rekao sam djeci. Umriću, ostaću neukupan. Svaka dženaza za porodice ubijenih je teška, pogotovo što je uglavnom riječ o nekompletnim tijelima, kaže Munira Subašić. U jednom tabutu možda ima jedna kost ili dvije. To je genocid nad genocidom. Genocid koji je počeo od 95. mislim da se i danas traje. Jer majke koje su preživile nije lako. Mi smo sve rađale djecu sa glavama, rukama, nogama, nažalost. U svakom tabutu nema ni glave, ni ruke, ni noge, govori svemu. Poručila bih svim koji do sada negiraju genocid da dođu u dolinu Bijelih nišana, u memorialni centar Srebrenica Potočar, da bar ostanu 1-2-3 sat u dolini Bijelih nišana da pogledaju. Jer je jedan nišan jedna osoba. Mi još nismo pronašli sve svoje najmilije, iako je 24 godine. Ove godine ispraćaju je prisustvovao i predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan, članovi predsjedništva BiH Šefik Džaferović Željko Komšić, Resul Ulema Husein Efendija Kavazović, visoki predstavnik Valentin Incko, američki ambasador Erik Nelson te drugi zvaničnici. Ja mislim da je izraz ljudskosti, humanosti svakog naroda se može mjeriti po tome kako imaju odnos oni do svojih mrtvih. I zato je današnji dan tako važan. Pogotovo kad pomislimo i na žrtvu koja je imala 16 godina. To je prosto neshvatljivo i svaka nevina žrtva, čak ako bude samo više jedan ostao za Srebrenicu, zaslužuje naše poštovanje. Kao i svake godine, građani su stavljali cvijeće na kamion koji prevozi tabute sa posmrtnim ostacima, te u tišini ispratili kolonu koja se kratko zaustavila ispred spomenika ubijenoj djeci Sarajeva na Markalama i onda preko Baščašije nastavila put ka Potočarima. Najmlađa žrtva koja će biti ukopana u Potočarima ove godine je Osman Cvrk, rođen 1979. godine. U vrijeme kada je ubijen, imao je 16 godina. Najstarija Šahad Cvrk je imala 82 godine kada je ubijena i ujedno je jedina žena koja će u Potočarima biti ukopana ove godine. U mezarju Memorialnog centra Srebrenica Potočari do sada je smiraj pronašlo 6610 žrtava genocida, a traga se za još više od 1000 nestalih Srebreničana.